Kao što su i obećali na ovoj vrelini asfalta ovdje, višečasovnom blokadom dijela puta Pljevlja Đurđevića Tara ovdje na Radosavcu, radnici Vektre Jakić, bivši radnici Vektre Jakić, iskazali su svoj protest zbog neisplaćenih zarada, poreza i doprinosa. Njih oko 25, koliko je došlo, i predstavnici Demokratske Crne Gore, koji su se jedini odazvali poziv od svih političkih partija i nevladinih organizacija, kao i sindikalnih organizacija. Zatim, tu su bili i novinari, stajali smo ovdje na ovom suncu. Prvi se radnicima obratio Žarko Mazalica, koji se inače i uvijek obraća radnicima. Pa evo, znate sami kompletnu situaciju o njemu, šta se radilo, šta se dešavalo zadnjih 10 dana. On nam je bio obećao, sa mnom je pregovarao da dođem u Podgoricu, ja sam taj poziv njegov odbio. Onda nas je zamolio prvo da maknemo blokade, da će nam početi sa isplatama od 1. septembra, pa mi smo tako reći prihvatili to, ali od toga nema ništa. Pa je dalje zakazao bio sastanak sa nas 25 ovdje upornih radnika da će doći prije 10 dana, znači uopšte se nije javio. Ni s kim razgovor obavljao. Znači, juče sam imao poziv od njegovog predstavnika ovdje, njegovog radnika, upravnika, neću ga imenovati, zamolio je opet gospodin Brković da maknemo blokadu, da smirimo tenzije, da ne dolazi do ovoga, jer je on u pregovoru sa vladom pri kraju, kao navodno da on treba da počne da radi ovdje, a ovo sve ide u negativnom smislu što se mi iskupljamo i što radimo ovako. Pravo da vam kažem, nama nije milo ovo što radimo, ali moramo na ovo smo prisiljeni. Znači, niko još iz vlade nam se nije obraćao, za mene ova vlada ne postoji. Nakon njega radnicima se obratio Ranko Terzić. Ja ne mogu da vjerujem da u ovoj državi ko da nema institucija, obraćamo se vladi, obraćamo se privrednom sudu. Je li moguće da je privredni sud dozvolio da se državi duguje, da se opštini duguje za poreze toliko? Je li moguće da kompanija radi toliko vrijeme da se u njoj peru pare, pošto je normalno, blokiran je račun, uplaćuju se pare iz kofera, je li moguće da se to dešava, da niko ne reaguje? Evo već toliko obećanja od ovoga Brkovića. Ja ne mogu da vjerujem da neko misli da taj čovjek može nešto dobro da donese ovoj državi, ovom gradu, da on može da unaprijedi privredu, da otvori ovu kompaniju. Jer čovjek je sve moguće zatvorio gdje god su mu dali da upravlja. A kasnije smo čuli i mišljenje Mirka Jestrovića. Rješenje ne može da uslijedi od strane Dragana Brkovića. Ja o tom čovjeku više čak neću da pričam, jer nećete naći živa čovjeka u Pljeljima koji će da kaže Vektra Jakić pripada Draganu Brkoviću. Ta firma pripada onim ljudima čije slike i dan danas stoje na njihovim zidovima. I dan danas onda možete vidjeti Petra Ivanovića, možete Aca Đukanovića, možete vidjeti mnoge iz tog vrha, iz te vrhuške koja nas je ukopala za ovo 30 godina. I dalje, znači, ne može on da kaže ovo je moja firma, znači, a držati nečije drugo slike na zidu. Ako je njegova, nek stavi sliku Borisa Brkovića, a ne Petra Ivanovića. Suština je to. Znači, ne možeš ti meni da pričaš tvoje, a tvoje nije. Čitava Pljevlja, nema živa čovjeka koji kaže ovo je Dragana Brkovića. U svakom slučaju nešto se ovdje mora raditi, jer sljedeća blokada puta najavljena na dijelu gdje nema zaobilaznice. Ovdje je korišćena zaobilaznica preko Plješi, zatim Kalušića do termoelektrane. I trajaće 5 sati. Ono što moramo da napomenemo je profesionalna reakcija pripadnika Centra bezbjednosti Pljevlja, tačnije policije, koji su blokirali put nekih 500 metara niže i 500 metara visočije i upozoravali učesnike u saobraćaju ovoj blokadi.